A o protestima opozicije koji su u subotu održani u Banja Luci, o političkim i ekonomskim temama razgovaramo sa Mirkom Šarovićem, predsjednikom Srpske demokratske stranke. Gospodine Šarović, dobar dan i dobrodošli u emisiju Bikat jedan uživo. Dobar dan, dobar dan. Evo, iza vas su protesti koji su u subotu održani u Banja Luci. Sa tih protesta vlastima su upućeni konkretni zahtjevi. Prije svega smjena ministra zdravlja Republike Srpske, smjena generalnog direktora Univerzitetskog kliničkog centra, ali i uključenje BN televizije u MUKS-a. Da li ste, gospodine Šarović, optimist da će doći do ispunjenja ovih zahtjeva? Pa sada ne bi mogao zaista da kažem da sam optimista. Prije bih rekao da ćemo mi na ovim zahtjevima istrajati, a vidjet ćemo na onim koji su u obavezi, koji su nadležni da te zahtjeve ispune. Prije svega zato što to nisu samo zahtjevi građana koji su bili na protestu, koliko god ih je bilo u subotu u Banja Luci, jer to je zahtjevi Saveta ministara, zahtjevi predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Znači, nije to samo bunt građana, već i obaveza ispunjavanja odluka, odnosno zaključaka zakonodavnih tijela, izvršnih tijela sa nivoa Bosne i Hercegovine. Nadamo se da će to da razumiju i da preduzmu određene korake. Trebali su mnogo, mnogo ranije, ali nisu. Sjednica predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine bila je, koliko se sjećam, prije možda 3 mjeseca, kada su zahtjevi bili potpuno jasni. Znači da se ispune obaveze, obzirom da ima prostora tog medijskog, ima dovoljno kanala u tom digitalnom spektru, da se u njih uključe i komercijalne televizije, koje će naravno sve to platiti, što se i podrazumijeva, ali da nema protekcije da se jedni uključe i drugi ne uključe. To je, rekao bih, prvi zahtjev protestnog skupa. Rok je 15 dana, kao što znate. A onda smo rekli kao zajednički stav da nakon 15 dana naše je pravo da zatražimo ponovo dozvolu i da protestujemo, ali pred radio televizijom Republike Srpske, koja je nadležna za tu vrstu implementacije. Znači, ona je ta i naravno regulatorna agencija za komunikacije, RAK, koja ima neku svoju posebnu drugu ulogu, ali mi ćemo u tome istrajati jer smatramo da je pristanak na medijski mrak, rekao bih, sunovra demokratije u Bosni i Hercegovini i rekao bih i vrlo opasna stvar pred opšte izbore koji su tačno za godinu dana. Ako se guše mediji, a na primjer jedna od komercijalnih televizija, BN televizija, samim gašenjem je njenih predajnika sa analognim signalom, a ne uključivanjem digitalnog signala, izgubila gledanost možda i do 30%. O tim općim izborima ćemo govoriti malo poslije, gospodine Šarović. O ovim protestima se niste dugo pripremili. Nekako ste odluku donijeli ovaj prošli ponedjeljak, znači nekih 5 dana pred proteste. I nekako se, da tako kažem, sve poklopilo sa aferama koje su se tih dana dešavale. Prije svega mislim na aferu Kiseonik. Jer upravo zbog toga razlog za ova dva zahtjeva, smjena resornog ministra i direktora Univerzitetskog kliničkog centra. Pa u pravu ste, znači mi smo imali vrlo, vrlo kratko vrijeme za pripremu, maksimalno 5 dana. U ponedjeljak smo bili u Banja Luci i dogovorili se da to bude, iako se taj vikend špekulisalo da bi mi mogli da uđemo u proteste, prevashodno zbog toga pitate na neki način i zašto ta vrsta brzine, otkuda tako brzo. Pa iz razloga što smo sve do kraja na neki način vjerovali da se neće gasiti analogni predajnici BN televizije, jer smo vjerovali da će se sačekati neki period i izići u susret dok se ne riješi pitanje digitalnog signala. Međutim, onda je regulatorna agencija
donijela odluku o gašenju predajnika na Kozari od BN televizije i onda smo mi prelomili i rekli da, sada više nema nazad, moramo da ne možemo nekim demokratskim putem da zahtjevima da dođemo do našeg prava kao građana. Ovdje nije u pitanju samo BN televizije, u pitanju su građani, mi želimo više izvora informacija sa više strana, a svako od nas će da bira ono što misli da treba i da je poželjno da gleda. Tako da je to bio trenutak kada smo morali da odlučimo. Mi smo odlučili da to bude drugi. Uz to, tada se već rasplamsala ova afera oko kiseonika i ona je postakla sve. Ona je bila to na neki način uz ove osnovne zahtjeve koje se tiču slobode medija i pravo na više izvora informisanja. Ovo što se dešavalo oko kiseonika je kao neki plamen koji je sve to postakao i onda je to više posle toga išlo je to munjevito. Znači, ta vrsta pripreme u subotu nije iznenađenje nakon svega toga što je došao veliki i toliki broj ljudi. Afera kiseonik neke tvrde da je afera nad aferama. Tu se sada i spominje. Da li je tu u pitanju medicinski kiseonik za koji niko od struke jeli, ne tvrdi baš da je to medicinski kiseonik? A s druge strane, možda ono što je i bitno u svemu tome jesu procedure, jesu dokumenta, odnosno nepostojanje određenih dokumenata koji su pratili i tendere i nabavku i isporuku tog kiseonika, kako god ga mi nazvali. Da li očekujete epilog pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini? Kada znamo što se sve dešava u svijetu, u evropskim zemljama i drugim zemljama regiona, kada se dešava, da tako kažemo, i mnogo blaže afere nego što je ova. Pa logično. Taj neki demokratski standard, očito kod nas ne postoji. Možete da učinite bilo šta i neće niko posegnuti za smjenom ili ostavkom. A postoji mnogo razloga, trebalo mnogo više vremena da objasnimo zašto je to jednostavno tako, ali mi, predstavnici političkih stranaka, pa rekao bih i udruženja, pokreta i svi oni koji su učestvovali na ovom protestu, smatrali smo da je neophodno da, pomenuli smo dva imena, ministra Šeranića i direktora UKC-a Đajića, da je neminovno da moraju da ostupe. Njihovo je pravo da li će to da urade ili ne, ali mi smatramo da treba. Mislim da je neophodno da reaguju pravosudne institucije i sudovi, tužilaštva prije svega, kako bi naše sumnje koje smo jasno iznijeli bile činjenično dokazane. I mislim da treba vjerovati i u dostižnost u pravde i u pravnu državu, da će pravosudni organi biti efikasniji. Ja mislim da nemaju kud i neophodno je da to urade. Ja mislim onda dovede sebe u opasnost ukoliko opstruišu bilo kakvu istragu. Vi ste dobro to rekli. Postoje tu dva ključna aspekta. Jedno je potpuno jasno. Ja bih rekao ne 100%, 1000% da su prekršene procedure koje su neophodne da se provedu u ovoj zemlji u skladu sa postojećim zakonima. I da je sve to zaobiđeno na mnogo načina, a radi se o lijeku, o kiseoniku, u ovom slučaju lijek, on nije sirovina za, ne znam, u industriji ili na nekom drugom mjestu kao tehnički gas. Ono je tehničko. Ako je on lijek, gospodine Šavić, izvinite što vas prekidam. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine kaže da jedina ima nadzor nad lijekovima i kontrolom. Što su potvrdili mi neki ljudi iz Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka. Zašto su onda ti uzorci slali negdje dalje? Zašto tu kontrolu nije vršila laboratorija u Agenciji za lijekove? Pa i upravo ste. Znači, sigurno se pogriješilo u procedurama i to je kažnjivo. Ne možete to raditi, to je zloupotreba, to je krivično djelo jer se radi o lijeku.
Matrica je, rekao bih, jednostavna. Dobiju se papiri, na primjer, od kompanije koja ima dozvolu za proizvodnju medicinskog kiseonika, ali se u zemlju uvozi iz drugog pogona ili druge fabrike koja proizvodi samo kiseonik kao tehnički gas za industriju, za privredu i tako dalje. I on se onda moguće dorađuje u određenim pogonima, ali to nije to. Ovo, radi se o lijeku, vi ste rekli, znači, i to je tačno, jedino je agencija za lijekove ovlaštena da vas isprati od početka do kraja sa odgovarajućim dozvolama i na kraju da to dobiju pacijenti kao lijek. Bilo šta na drugačiji način, ukoliko se postupi, je krivično djelo i vi se suočavate sa pravdom u tom slučaju. Bez obzira što tvrdite možda da to je čistoća ovolika ili onika, ali to nije bitno, to nije lijek. Vi ste nekome dali tehnički gas. Jedinu laboratoriju certifikovanu i koja je u mreži evropskih laboratorija ima Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine. Vi možete pozvati bilo koga iz bilo koje zemlje koji ima ne znam kakvu laboratoriju. On može da vam izvrši laboratorijski pregled, nalaz i da da rezultate, ali oni nisu validni, oni se ne mogu nigdje iskoristiti. To je za vašu ličnu upotrebu. Kada se uzimaju uzorci, u ovom slučaju iz određene bolnice, od kiseonika koji je predmet cijele ove istrage, tada kad se uzima uzorak, tada mora da bude prisutan inspektor iz Agencije za lijekove koji pravi zapisnik i konstatuje da je uzet uzorak taj i taj. Da ne možete uzimati bilo koji drugi. Ništa u tom slučaju nije urađeno. Sve je urađeno naopako. Kako god oni se branili, ali to nisu procedure koje su predviđene zakonom, napravili su veliku grešku. Uz to, postoji drugi aspekt, a to je kiseonik koji su koristili pacijenti. Valjda će se naći neko koji je, rekao bih, kredibilan i nadležan da kaže jesu li pacijenti udisali medicinski kiseonik ili tehnički kiseonik, i to je, rekao bih, drugi veliki problem. Mi smo ukazali na anomalije, na ovaj slučaj, na nepoštovanje procedura, na probleme sa uvozom, sa svim drugim nepoštovanje procedura u agenciji, i onda to treba da se nađe kod onih koji su za to nadležni. Da, kada ste ukazali, kada je opozicija ukazala na taj problem, zabranjena distribucija preduzeću, firmi, TGT, ako se ne varam, i onda su zdravstvene ustanove, kao što je UKC Banja Luka i neke druge, ostali bez kiseonika. E tada su određeni, pogotovo ovi iz vlasti, rekli da je opozicija kriva što pacijenti sada nemaju kiseonika. Pa medicinski kiseonik može da se nabavi na 100 mjesta u Evropi. Kako su brzo nabavili kiseonik iz Mesara, iz Njemačke, tim kiseonikom snabdijevaju se neki drugi ovdje u federaciji, u nekim drugim zemljama u regionu. Što znači da se moglo i ranije? Pa moglo se i ranije nabaviti i nemate nikakvih nedoumica, bilo šta. Znači imate medicinski kiseonik, potrebno je da se završe odgovarajuće procedure Agenciji za lijekove, i to je to. Kako to drugi mogu da završe, a eto ovi kao ne mogu. Znači sve se može i bilo je mnogo prilika da se lanac snabdijevanja medicinskim kiseonikom pripremi i napravi i da funkcioniše, rekao bi, na dobrobit pacijenata u svim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Ja sam već kod afera, moram da vas pitam, je li završena priča ili afere kada je u pitanju Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, kada su u pitanju ove nabavke zaštitnih maski, rukavica i tako dalje, sa hapšenjem određenih lica? Pa ja mislim da sada na neki način svi čekaju. Učinjen je taj prvi korak, a vidjet ćemo epilog ubrzo, čime će to na kraju rezultirati. Ne bi, naravno, htio da budem neka vrsta tog prognozera,
da li će se to završiti. A do koga je, gospodine Šarović? Pa ja mislim do tužilaštva prije svega. To je potpuno jasno sada. Tužilaštvo na ispitu. I rekao bih na ozbiljnom ispitu. I mnogo toga je sada u igri. Ja mislim da imaju malo prostora za nazad. Neko poravnanje ili neka varijanta u kome bi se izišlo sa saopštenjem da nema elemenata za krivično gonjenje, što naravno neki očekuju da se dese. Ja mislim da, u ostalom, imajući u vidu i neka dešavanja u tužilaštvu Bosne i Hercegovine i Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, da će ljudi u tužilaštvu da misle o sebi, o rekao bih, onom zašto su zaduženi, zašto ih je društvo zadužilo, o tome da opravdaju očekivanje tog društva i da ne podlegnu pritiscima političara. Do sada je bio jedan obrnut slučaj. Ja vjerujem da i nadam se da smo sa tim završili i da smo prekinuli. Ovaj slučaj je jedan od tih koji to treba da pokaže. Da li će stvari ići po starom ili će se stvari promijeniti. A ja na neki način želim da kažem da sve na kraju će doći na svoje. Znači, ništa nije vječno, ni ova vlast, ni ovi političari, niko od nas. I ja mislim da će doći neko vrijeme u kojem oni koji misle da sada mogu stvari da se stave u ladicu, da će doći vrijeme kada će to neko da izvadi. Kad? Za godinu, za dvije, za pet, za 10 godina. To u životu uvijek tako završi i tako bude. Ja vjerujem da možda sada u nekim pravosudnim institucijama je vrijeme da slobodno rade svoj posao u skladu sa zakonom i da opravdaju očekivanja koje im je društvo povjerilo, a povjerilo im je u ozbiljnu poziciju. Ima i onih koji misle, ja želim to da kažem javno, ali ne bi širio jednostavno to, da se možda ne bi bio pogrešno shvaćen, da ima onih koji sada tvrde da je sve ovo učinjeno namjerno, da ovaj dio aktivnosti urade institucije Republike Srpske, da to ne bi uradile institucije ili tužilaštvo i SIPA sa nivoa Bosne i Hercegovine, da se preduhitri, jer ukoliko bi, navodno, ukoliko bi to bile institucije sa nivoa države, onda bi se išlo malo dublje, mislite? Išlo bi se dublje i onda bi to bi vjerovatno imalo velike reperkusije i rekao bih, ne bi bilo mogućnosti za bilo kakvo prikrivanje takvog slučaja. A ja govorim o tome samo da su to špekulacije. Sada tužilaštvo u Republici Srpskoj, ja se nadam da će to tu priču u potpunosti da demantuje i da neće biti bilo kakvih elemenata i vjerovanja u ovu špekulaciju koju sam rekao. Ostaje vrijeme pred nama, gospodine Šarović, da vidimo kakav će epilog biti. A kada je u pitanju blokada institucija Bosne i Hercegovine, je li postoji i dalje blokada institucija Bosne i Hercegovine? Evo, bio je prije par dana i održana je sjednica Saveta ministara, tu je bio i predsjedavajući Saveta ministara. Šta kažu zaključci Narodne skupštine? Pa moram da možda da na neki način unese malo više svjetla u sve to. Kada su se donosili zaključci u Narodnoj skupštini Republike Srpske i kada smo mi, predsjednici stranaka, o tome prije toga pravili određen dogovor, nikad niko, niti u zaključcima, se ne pominje blokada. Blokada kao blokada ne postoji, ali u zaključcima stoji da dok se ovo pitanje Inckove odluke ne razriješi na bilo koji način, dogovorom ovakvim, onakvim, da ne postoje uslovi za odlučivanje u Savjetu ministara, u Parlamentarnoj skupštini i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Znači da predstavnici onih političkih stranaka iz Republike Srpske koji su ovim institucijama neće učestvovati u odlučivanju, što ne znači
da neće dolaziti. Ali odlučivanje je bilo sad na savjetu ministara. Tako je, znači, ali ja sam vrlo precizan u tom, znači govorim, znači ne postoji u zaključcima narodnih. Znači ne postoji blokada, nego nema uslova za odlučivanje. Znači neće se odlučivati izuzev u slučajevima koji su u tim zaključcima. Dobro, mi to vamo prevedemo kao blokader, ako čim nema odlučivanja, znači što ste pitali mene, ja kažem znači odlučivanje. Ali kako onda, gospodin Šešelj, ste rekli, znači da stoji, da treba prvo da se nađe neko rješenje. Tako mi je. S jedne strane sad vidimo da se nešto dešava u institucijama, evo, znači je, odlučivanje, jeste. Ali ne vidimo nikakve prve poteze ni korake oko rješavanja tog ključnog pitanja zbog čega je došlo uopšte do tih zaključaka. Tako je, znači nema bilo koje aktivnosti u članarsko rješenje. Pa ja mislim da mi smo kao opozicija, ja dolazim iz stranke koja je opoziciona i u Republici Srpskoj i na nivou Bosne i Hercegovine, kao i PDP i neke druge stranke, DNS. Mi smo na to stalno ukazivali i posebno na vlast. Mi smo rekli, vi ste odgovorni. Ne očekujte valjda rješenje od opozicije. Mi možemo da budemo dio rješenja, ali vi ste odgovorni da tragate za rješenjem nametnute INSKOVE odluke u kome imamo zajednički stav po tom pitanju da je neprihvatljiva, da je nije mogao donijeti INSKO i tako dalje i tako dalje. Ali vlast po tom pitanju nije učinila ni jedan kredibilan potez. Nismo čak ni vidjeli namjeru da se po tom pitanju nešto radi. Nismo vidjeli ni volju da se ide u tom pravcu, što po nama asocira na to da možda im ne odgovara uopšte varijanta da se traži bilo koje rješenje, jer nismo vidjeli za 3 mjeseca da su bilo šta uradili. Pozvali nekog na sastanak, iznijeli neku ideju, neki prijedlog, bilo šta, nego su naprotiv dodali neke nove elemente i rekao bih krizne i neke inicijative koje su vrlo, rekao bih, problematične sa stanovišta pozicioniranja Republike Srpske, stabilnosti uopšte zemlje. Znači, oni su po nama ti koji su trebali da ponude rješenje. Pošto ga nisu ponudili, mi sumnjamo da žele da ovu krizu ostave ovakvu, da tinja, da živi i da je prebace u drugu godinu. Kome najviše odgovara ta kriza? Pa ja mislim da najviše odgovara SNSD-u. Da budem potpuno jasan i liderima SNSD-a. Zašto? Pitat ćete zašto. Pa zato što kao kada, ne znam, ribi odgovara voda, njima kriza, tenzije, izmišljanje određenih protivnika, neprijatelja, odgovara za, rekao bih, političko pozicioniranje kao neko ko u toj krizi se sada instalira kao stranka ili neko ko sada vodi cijelu igru i podgrijava tenzije i, rekao bih, strasti u javnosti, da bi pred izbore se oni pojavljivali kao spasioci nacije Republike Srpske, kako je oni brane, a eto kao neki drugi ne brane. I to je, rekao bih, to je stvaranje tog ambijenta. Mi sumnjamo da se radi o toj namjeri. Oni će, kada možda čuju ovo što ja kažem, oni će da demantuju i da kažemo, ne, to nešto Šarovićevo priča, pa vidimo na dijelu da je to tako. Mi smatramo, naš politički stav je da se ovo pitanje treba skinuti sa dnevnog reda do kraja godine, ako ikako moguće. Možda nije moguće, ali mi treba da vidimo na dijelu akciju, aktivnost, da mi kao Republika Srpska dajemo određene prijedloge i rješenja kako iz te krize da se iziđe. Gdje su sve to razlozi što u petak se niste odazvali pozivu predsjednice Republike Srpske? Pa između ostalog, ja mislim, jednostavno mi smatramo da je to onako više predstava. Pristali smo, rekli smo da je Narodna skupština jedino pravo mjesto gdje bi možda u takvom ambijentu mogli da razgovaramo o nekim ključnim pitanjima, važnim pitanjima. Mi vrlo poštujemo Narodnu skupštinu u tom smislu, uz uslov, naravno, ako i tu mi budemo ravnopravni i daju nam prostor da iznesemo svoj stav. Nismo ravnopravni ako ja mogu da govorim 10 minuta, a predsjednik SNSD-a, bez obzira što je pozicioniran visoko u ovom društvu kao član predsjedništva, može da priča sat i po. I on može da se posle toga javi uvijek kad god poželi, a ja više ne mogu posle 10 minuta. Ne mogu, on replicira na ono moje što sam ja rekao, ali ja ne mogu da bilo šta kažem posle toga i
To je jedna pozicija u kojoj mi mislimo da se radi o čistoj diskriminaciji od onih koji kreiraju ovakva pravila u Narodnoj skupštini. Kako vidite evo, aktivnosti međunarodne zajednice? Prethodnu sedmicu tu je bio gospodin Palmer koji je zadušen sad za reformu izbornog zakonodavstva. Imao je tu rundu razgovora sa domaćim političarima. Otišao je i rekao da neće biti nametanja rešenja. Pa jeste, mi smo bili sa Palmerom i ja sam bio i predsjednik PDP-a također. Pa mislim da je međunarodna zajednica prije svega zbunjena, mi djeluje zbunjujuće, pa na neki način sterilna, nemaju nikakve inicijative, odmiravaju šta se dešava. Mislim da ih je sve ovo iznenadilo i da nema bilo kakve akcije koja bi možda mogla da pomogne u ovom rješavanju ove situacije. Neka saopštenja koja smo čuli od njih, suviše je to malo, to je ništa. Ako to kaže neki ambasador ovdje ili predstavnik Evropske unije, to bude za kratkoročnu upotrebu. Nema direktnog angažovanja iz Brisela, iz Evropske komisije, ali snažnog. Ja mislim da to zaslužuje ova zemlja. Vidjet ćemo. Amerikanci su poslali Palmera, on je direktno volja državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, bavit će se samo izbornim procesom. Logično i mi očekujemo da ne bude nametanja izbornog zakonodavstva, da li će... A može moći doći do domaćeg dogovora. Evo, kraj još malo godine. Kaže, ako se uskoro ne dođe do određenih izmjena, nema ni primjene u sljedeće godine na opštim izborima. Pa i u razgovoru sa Palmerom mi smo iznijeli prijedlog da ako može cijeli paket podrazumijeva i dogovor oko implementacije presude Suda za ljudska prava Sejdić-Finci, znači izbor predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je, znači, i drugi dio se odnosi na tehničke organizacione izmjene, reformu, poboljšanja koja su za nas vrlo bitna. Mnogi insistiraju prije svega ove stranke koje su u vlasti na cijelom paketu. Ako nema cijelog paketa, nema ništa od izbornog zakonodavstva. Mi smo Palmeru, ja lično sam rekao, znate šta, to je mogućnost za ucjenu, odnosno da ne bude nikakve izmjene ni jednog člana izbornog zakonodavstva. Što se nas tiče iz Srpske demokratske stranke, ako može cijeli paket, mi smo ok, mi hoćemo cijeli paket, ali ako nema dogovora o jednom dijelu, to ne znači da ne možemo usvojiti onaj dio oko koga se slažemo, postoje neke stvari oko kojih očito može da postane i da bude konsenzus. U svakom slučaju, opet bi imali bolje izbore i rekao bih sa više šansi da budu pošteni i više šansi da se poštuje volja građana i da oni vrate povjerenje u izborni proces. Ako može, mi smo za tu varijantu, insistiramo, tražimo, predlažemo da se ide, ako nema cijelog paketa i ovaj, rekao bih, dio koji je nesporan. Ne znam da li će to biti prihvatljivo za druge, ali upravo iz ovog razloga vrlo sam skeptičan, ali Palmeru želim sve najbolje da uspije i da dođemo do izmjena izbornog zakonodavstva. Za kraj našeg razgovora, gospodine Šaroviću, kada će opozicija izaći i da li će to biti do kraja godine sa konkretnim imenima za kandidate za opšte izbore sljedeće godine? Pa ne bih mogao da budem siguran kada će to da bude. Ima različitih komentara, pa rekao bih različitih prijedloga. Svi su ti prijedlozi sa najboljom namjerom da postignemo uspjeh u tome. Gledamo šta će da pozicija u tom smislu da radi, ali u svakom slučaju od oktobra ovog mjeseca počinu ozbiljne pripreme koje će jednog dana da iznjedre i najbolje od kandidata koji ima najviše šansi da pobjedi poziciju. Mi mislimo da je ovo najbolja prilika za tako nešto i da će se to desiti. Gospodine Šaroviću, hvala vam što ste bili gost emisije. Hvala vam na pozivu.